Na sastanku u gradskoj kući ambasadoru Švedske predstavljeni su poslovni rezultati Šapca u prethodnom periodu, a njegova ekscelencija Jan Lundin imao je priliku da uporedi napredak našeg grada u odnosu na njegovu prethodnu posetu pre godinu dana. I sad smo ponovo imali razgovore da vidimo kako je trenutno stanje. I interesantno je primetiti da se povećava broj investitora u Šapcu i da se smanjuje broj nezaposlenih u Šapcu. To su sve lepe vesti i sad imam argumente da ubedim i švedske kompanije da se pridruže investitorima u Šapcu, gdje zaista ima velikih potencijala. Ambasador Lundin posebno je istakao da mu se dopada saradnja Šapca i opštine Peć na Kosovu i Metohiji kroz projekat razmene iskustava u proizvodnji jagoda. Pozdravljam da ima hrabrih ljudi i u Peću i u Šapcu koji su spremni da sarađuju u vezi nečega konkretnoga koji će svakako biti od pomoći. Možda više za Peć nego za Šabac, ali to je jako dobro došlo sa tačke gledišta, da kažem, evropske integracije i proces pomirenja u dugu stazu. Tako da to mi je jako interesuo, ali možda imamo i tu nešto da naučimo od Šabca. Gradonačelnik Zelenović ističe da je ova poseta ambasadora Švedske prilika da se Šabac predstavi u privrednom smislu, kako bi se ostvarila moguća saradnja sa švedskim kompanijama. Potencijale grada Šapca, naročito one koje se tiču privrede i poljoprivrede i nekakvih dostignuća u oblasti energetske efikasnosti, predstavimo i vidimo da li postoji mogućnost da sarađujemo prvenstveno sa švedskim kompanijama i onda da otvorimo prostor da diplomatski kor u Srbiji, i znajući da gospodin Lundin u njemu ima jedno značajno mesto, mogu zapravo ove dobre teme i lokalne politike grada Šapca da proširimo na nacionalni nivo i ne samo nacionalni nivo, nego na ovaj region. Mi verujemo da 5 lokalnih politika grada, koje su zapravo u svojoj suštini zasnovane na razumevanju i saradnji ljudi koji žive u ovom regionu, mogu da doprinesu dosta dobrog za budućnost u ovom regionu. Naša ideja je da se ljudi u svojim gradovima, svojim opštinama, svojim selima u kojima žive osjećaju dobro, da mogu da žive od svog rada i da onda ne moraju da beže iz zemlje. Nebojša Zelenović se zahvalio ambasadoru na otvorenosti tokom posete i istakao da je ovo bila prilika da Šabac pokaže da u Srbiji može da se posluje drugačije i bolje.